Narodna biblioteka Trnovo raspolaže sa 12.000 knjižnih jedinica različitih žanrova, navela je direktor biblioteke Janja Bogdanović istakavši da usluge ove ustanove koristi oko 120 članova, odnosno čitalaca. Tu su uglavnom djeca osnovne škole i penzioneri. S tim što ljude sa biroa imaju posebno, da kažem, ovlaštenje gdje sa potvrdom sa biroa mogu i besplatno da se učlane. Kada je riječ o izboru literature, direktorica Bogdanović navodi šta najčešće traže za čitanje članovi Narodne biblioteke Trnovo. Što se tiče djece iz osnovne škole, oni čitaju potrebnu literaturu koja im je neophodna, mada ima i njih koji naravno proširuju svoje znanje, pa iz raznih oblasti. Najčešće mogu vam reći za iznenađujuće je da ima djece koja voli da čitaju i neke političke stvari, tako da različite su njihove, zahtjeve. Penzioneri posjećuju biblioteku i oni najčešće su, njihov domen čitanja je uglavnom iz vjeronauke, odnosno iz religije i balestristike, najčešće čitaju te lagane, romane. Savremene tehnologije, internet, društvene mreže uveliko su klasičan način čitanja knjiga potisnule u drugi plan, ali u Narodnoj biblioteci Trnovo na različite načine se dovijaju kako bi knjigu približili čitaocima. Sve je našoj djeci i građanstvu dostupno, što kažete, i knjige mogu da nađu u elektronskoj formi na internetu, onda dosta je knjiga gdje mogu uz bilo kakav časopis da dobiju knjigu, tako da jeste jedna teška situacija, ali borimo se da izađemo iz te teške situacije, organizujemo sa djecom raznorazne manifestacije gdje želimo da ih animiramo, da već u nižim, uzrastu da se susreću sa knjigom. Pa tako organizujemo, što se tiče sa vrtićem Dječja radost, povodom, pjesničkih rođenja ili upokojenja dane, da se sjete na pojedinog pjesnika i tako, i na taj dan čitamo njegove stihove i postoji nekakva takmičenja u brzom čitanju i tako dalje. Godišnja članarina u Narodnoj biblioteci Trnovo za penzionere, srednjoškolce i studente iznosi 5 maraka. Za osnovce i nezaposlena lica sa evidencije Zavoda za zapošljavanje članarina je besplatna, a kolektivna članarina u biblioteci iznosi 7 maraka.